Predsjednik Skupštine grada Jagodina Dragan Marković Palma rekao je na konferenciji za novinare da je ovo četvrti put za redom kako privredno-politička delegacija putuje u Italiju. On je podvukao da je najvažnije uspostaviti privrednu saradnju sa italijanskim investitorima. Domaćin u Italiji nam je vlasnik kompanije Turi, najveći proizvođač kuhinja u Italiji. Šta je najbitnije u ovom trenutku za Srbiju? Za Srbiju najbitnije u ovom trenutku da što više dovedemo investitore u Srbiju kako bi došli do novih radnih mesta. Koje koristi od toga ima Srbija, opštine i gradovi u Srbiji? Zapošljavaće nove radnike, proizvođači repromaterijala takođe imaće velike koristi, jer 90% repromaterijala kupovaće se u Srbiji, odnosno ovi vlasnici fabrika koji otvaraju fabrike u Srbiji, a konkretno mislim na Jagodinu. Kada je u pitanju Jagodina, mi smo do sada doveli 5 italijanskih preduzetnika investitora. Sa 3 investitora smo potpisali ugovore. Marković je rekao da se u privredno-političkoj delegaciji nalazi 13 gradonačelnika i više privrednika iz 30 gradova Srbije. Zašto smo poveli gradonačelnike i predsednike opština? Očekujemo da neko od njih napravi neku poslovnu saradnju, da daju ponudu šta njihov grad nudi, industrijsku zonu, privrednici također da naprave kontakte sa proizvođačima i kupcima iz Italije. U Italiji ćemo imati više sastanaka. Domaćin će nam biti i naša ambasadorka, njena ekscelencija, gospođa Ana Hrustanović. Danas, kada budemo stigli u Bari, imamo sastanak sa nekoliko resora koji su zaduženi za privredu, kulturu i sport. Sutra obilazimo našeg domaćina, preduzeće Turi, znači to je porodična fabrika. Oni već izvoze u 10 zemalja. Zašto je bitno da mi iz Srbije odlazimo stalno u Italiju? Zašto smo izabrali baš Italiju? Zato što je Italija u ovom trenutku najveće tržište za investitore i ono što je važno da država Srbija daje subvenciju po radnom mestu. Ukoliko se nastavi kontinuitet dovođenja investitora u Srbiju, mi ćemo imati, siguran sam, mnogo jaču stabilnost dinara sljedeće godine nego što to bilo ranijih godina, zato što će mnogo više deviza biti u Srbiji, jer će iz Srbije da se izvozi ono što se proizvodi u Srbiji. I ako kažemo da preko 600 preduzetnika iz Italije došlo u Srbiju, onda sam siguran da je Srbija možda najbolje mesto za italijanske investitore. Gradonačelnici, predsjednici opština i privrednici Srbije imaju velika očekivanja od posete Bariju. Važno je pogotovo komunicirati sa privrednicima Italije, s obzirom da Italija nama negde jako važan spoljno-trgovinski partner. Negde trećina izvoza i uvoza praktično se obavlja sa privredom Italije. Treba da zbijemo redove, da svi pokušamo na sve moguće načine da ostvarimo kontakt sa privrednicima, privučemo strane investicije i počnemo se bavimo intenzivnije izvozom. To je suština. Ja sam uveren da ću tamo sresti još jednog više partnera. Posao preko potreban svima, pa i firme Feman. Imamo dosta slobodnih kapaciteta. Italija je razvijena industrijska zemlja, jeste u teškoj situaciji, ali to je neka naša pogodnost da možda malo više uzmemo posla da radimo u Srbiji, da zaposlimo veći broj radnika. Značaj ovih putovanja je taj što će omogućiti ne samo nama koji vodimo lokalne samouprave, nego ljudima iz privrede da uspostave kontakt i veze, da, pošto sada imamo slobodnu zonu u Vranju, omogućimo investitorima iz Italije da ono što već nemamo u Vranju, dakle to su možda proizvodi, dakle neko drugo tipa, dakle ne drvno-prerađivačka industrija, obućarska, metalna i tako dalje, nego nešto što će da postoji u našem prirodnom asortimanu, dovedemo u Vranje. Prvi put sam u prilici da na ovakav način upoznajem potencijalne partnere iz neke druge zemlje. Mislim da je jako izazovno. Pokušat ćemo, pored toga što bi želeli da plasiramo neke svoje proizvode na ovo tržište, da napravimo određene kontakte sa ljudima, sa kolegama iz neke slične branše i eventualno planiramo
neka zajednička ulaganja. Ja očekujem da putovanje prođe kao i prošle godine. Prošle godine smo posjetili Severnu Italiju, nećete vjerovati da sam ja po zacima navoda Vajdio. Fabrika Moreti se gradi u Batočini za posjeće 50 radnika. Ja se nadam da ćemo naći neki kontakt i u Južnoj Italiji u Bari, pa sljedeći put kad se budemo vidjeli možda ću moći da saopštim da je jedan privrednik, još jedan privrednik iz Italije došao. Obzirom da u Šumadiji se nalazi Fiat, evo u Jagodini kod gospodina Markovića već dolazi investitor iz Italije, došli su i u Batočinu, to znači da mi u Šumadiji Pomorljom imamo investitore. Očekujem poslovne kontakte na osnovu koji ćemo nastaviti neku privrednu aktivnost u Srbiji. Što je to? Šta je ono što biste vi mogli da ponudite? Mi možemo ponuditi mnogo toga u oblasti niskogradnje i izgradnje hidrotehničkih objekata. U principu time se bavim. Očekujemo, kao i na sličnim putovanjima, upoznanje pre svega sa privrednicima i potencijalnim ulagačima u našu opštinu i to je razlog našeg angažmana i odlaska u Bari u Italiju. Naša opština može ponuditi opremljenu industrijsku zonu, može da ponudi dosta turističkih lokacija, pre svega opština Bela Crkva poznata kao Vojvođanska Venecija. Prirodnim bogatstvima smo poznati, na granici smo sa Rumunijom, imamo velike količine voća i povrća, zato i vodimo predstavnika firme koja se bavi tom delatnošću. Evo i ovim prilikom se zahvalim znači, gradu što je pozvao i što je ukazao šansu privrednicima da mogu da predstave sebe i ono što rade. Očekuje mnogo, naročito ako se uzme obzir da je delatnost naše firme od ove godine organska proizvodnja i to na velikoj površini, uzimeći u obzir da negde Južna Italija, odnosno grad Bari i okolina su naročito poznati po organskoj proizvodnji, ja zaista imam veliko očekivanje. Pre svega bitno je da uporedimo i način života i način poslovanja u Evropi koje svakako svi težimo i naravno da uspostavimo prvo dobru komunikaciju sa drugim lokalnim samoupravama iz Srbije, a da kroz jednu zajedničku aktivnost usmerenu ka dovođenju investitora, ka otvaranju novih radnih mesta u našim lokalnim samoupravama, kroz onaj operativni deo koji se očekuje od predsjednika opštine gradonačelnika, da uradimo najbolje što možemo, da predstavimo naše sredine i da dovedemo te ljude. Čuli ste i od prvog potpredsjednika vlade i od predsjednika vlade i od svih znači, relevantnih činilaca trenutno u Srbiji, da nam je svima prioritet znači, ekonomija i ekonomski razvoj. Tako da i mi predsjednici i gradonačelnici, predsjednici opština smo na istom putu, sa istim težnjama i nadam se da će ovaj put uroditi plodom. Htio bih da se zahvalim gospodinu Markoviću koji je ovo sve organizovao i sad reći, nadamo se svemu najbolje. U svakom slučaju veliki trenutak, velika prilika za Rašku da privuče nekog od investitora. Ono što je za Rašku bitno jeste investiranje u oblasti turizma, poljoprivrede, rudarstva. Kažem, posebno što se Italije tiče, imamo jedan sporazum začetak sporazuma koji će kao posljedicu dati otvaranje jedne fabrike italijanske u Raški. To je ono što je načeto. Nadam se da će ova posjeta uroditi plodom i da će još investitora pronaći svoje mesto i interesovanje za sve ono što Raška nudi. Predsjednik Skupštine grada Jagodina Dragan Marković Palma pozvao je predstavnike lokalnih samouprava širom Srbije da se angažuju, obilaze evropske gradove i sklapaju poslovne kontakte sa potencijalnim investitorima. On je rekao da ni jedan dinar iz budžeta Skupštine grada neće biti potrošen i da troškove putovanja snose donatori. Marković je najavio da će krajem oktobra 500 studenata u organizaciji Skupštine grada Jagodina biti u prilici da otputuje u Beč.